ovako. Pozdrav svima, danas se nalazimo u Istanbulu. I moram predstaviti ovu dvojicu prijatelja koji su sa mnom, mislim Burazera, Edin i Sedin, vidi jesu lijepi. Selam Alek, selam. I oni će mi pokazati malo više grad ovdje, pošto oni znaju ovu teritoriju, to je njihova teritorija. U ovom videu ću se potruditi da vam što bolje predstavim ovaj prelijepi grad. Istanbul je jedan od najfascinantnijih gradova na svijetu, smješten na dvije kontinentalne ploče, Europi i Aziji. Njegova bogata historija, raznovrsna kultura i arhitektura čine ga jedinstvenim mjestom u svijetu. Prvo mjesto koje ću vam predstaviti je Galata kula. Galata kula je jedan od najpoznatijih i najstarijih simbola Istanbula. Nalazi se u četvrti Galata, sa koje se pruža spektakularan pogled na Zlatni rog, Bosfor i historijski centar grada. Ulaz na Galata kulu vam košta 60 eura za strance, a 30 eura za državljane Turske. Galata kula je visoka 67 metara, ima 9 spratova, izgrađena je od kamena 1348. godine. Galata kula je jedna od najstarijih kula u Europi, više od 670 godina je stara. Kula je kroz vijekove imala različite namjene, od osmatrašnice i zatvora do mjesta za astronomska posmatranja i legendarnog eksperimenta letenja. Kula je imala 3 perioda: dženovljanski period, osmanski period i moderna era. Izgradili su je dženovljani, trgovci iz Italije koji su tada imali koloniju u Galati. U osmanskom periodu kula se koristila kao zatvor, stražarnica i požarni toranj, dok u modernoj eri tokom 20. vijeka kula je renovirana i otvorena za turiste. Danas je muzej vidikovac sa jedinstvenim i najboljim panoramskim pogledom na Istanbul. Istanbul ima dugu historiju jer je bio prijestolnica 3 velika carstva. Vizantijsko carstvo kao Konstantinopolj, osnovan 330. godine od strane cara Konstantina. Osmansko carstvo kao Istanbul, osvojen 1453. godine od strane Mehmeda Osvajača, i danas, iako više nije prijestolnica, Istanbul ostaje ekonomsko i kulturno srce Turske sa oko 14,7 miliona stanovnika i ima titulu najvećeg grada u Europi, a 7. grada u svijetu. Istanbul je jedini grad na svijetu koji se prostire na 2 kontinenta. Svakog dana milioni ljudi prelaze iz Europe u Aziju i obrnuto. Istanbul je bio inspiracija mnogim umjetnicima, piscima i pjesnicima. Grad ima preko 3000 džamija.
Bosforski most je jedan od najpoznatijih mostova u Turskoj. Ovaj most povezuje evropski i azijski dio Istanbula, simbolično spajajući dva kontinenta. Most je dug 1560 metara, širok 33 metra i visina stubova je 165 metara, a visina iznad vode je 64 metra. Vožnja brodom po Bosforu je jedan od najboljih načina da doživiš Istanbul iz potpuno drukčije perspektive. Bosforski Moreuz razdvaja Europu i Aziju, a tokom krstarenja možeš uživati u pogledu na palate, tvrđave, mostove i živopisne četvrti sa obje strane grada. Djevojačka kula je jedna od najmisterioznijih i najromantičnijih građevina u Istanbulu. Nalazi se na malom ostrvu u Bosforu, na azijskoj strani grada. Ova kula stara je preko 2500 godina i kroz historiju je služila kao svjetionik, karatijska stanica, tvrđava i osmatračnica. Legenda o djevojačkoj kuli. Prema najpoznatijoj legendi, prorok je upozorio sultana da će mu kćer umrijeti od zmijskog ujeda. Da bi je zaštitio, sultan je zaključao u kuli na malom ostrvu, daleko od kopna. Međutim, zmija se sakrala u korpi sa grožđem i uspjela da je ujede, ispunivši proročanstvo. Šemsi Ahmed Pašina džamija je manja, ali prelijepa osmanska džamija, smještena na obali Bosfora, azijska strana Istanbula. Poznata je po svojoj mirnoj atmosferi, prelijepom pogledu na more i legendi da je neuhvatljiva za ptice. Ova džamija se još naziva džamijom u kojoj ptice ne slijeću. Vjeruje se da je Mimar Sinan precizno uzračunao vjetrove i strujanje vazduha da ptice nikad ne slijeću na njen krov. Egipatski bazar je drugi najstariji i najpoznatiji bazar u Istanbulu, odmah posle Kapalı Çarşije. Poznat je po začinima, sušenom voću, turskom lokumu, čajevima i egzotičnim mirisima.
Plava džamija je jedna od najpoznatijih džamija na svijetu i jedna od glavnih atrakcija Istanbula. Nalazi se u historijskom dijelu grada nasprem Aja Sofije i predstavlja remek djelo osmanske arhitekture. Sultan Ahmed naredio izgradnju ove džamije kako bi nadmašio Aja Sofiju i pokazao moć Osmanskog carstva. Gradnja je trajala 7 godina, a džamija je završena 1616. godine. Zbog svoje izuzetne ljepote i plavih pločica koje prekrivaju unutrašnjost, ubrzo je dobila nadimak Plava džamija. Glavna kupola visoka je 43 metra, sa 4 manje kupole i nekoliko polukupola. Podržana sa 4 ogromna slonova stopala, masivni stubovi, ima 6 minareta, što je izazvalo kontraverzu jer je tada samo džamija u Meki imala toliko. Da bi riješio problem, Sultan Ahmed je finansirao dodatni 7. minaret za veliku džamiju u Meki. Topkapi palata je jedna od najvažnijih historijskih građevina u Istanbulu. Više od 400 godina bila je sjedište osmanskih sultana, politički centar carstva i mjesto gdje su se donosile ključne odluke. Danas je muzej koji čuva neke od najvrijednijih islamskih blaga Osmanskog carstva. Topkapi palata je ogroman kompleks sa više od 400 prostorija, ali samo jedan dio je otvoren za posjetioce. Aja Sofija je jedna od najvažnijih arhitektonskih čuda svijeta sa bogatom historijom koja obuhvata hršćanstvo i islam. Nalazi se u srcu Istanbula, u četvrti Sultan Ahmed, i vijekovima je bila centar moći i duhovnosti. U to vrijeme bila je najveća crkva na svijetu i simbol moći Vizantije. Kupola je predstavljala arhitektonsko čudo i bila inspiracija za mnoge kasnije građevine. Sultan Mehmed II. Osvajač osvaja Konstantinopolj 1453. godine i pretvara Aja Sofiju u džamiju. Dodati su minareti, mihrab, mjesto za molitvu okrenuto prema Meki i mimber. Aja Sofija postaje najvažnija džamija Osmanskog carstva i služi kao uzor za buduće osmanske džamije, na primjer Plavu džamiju. Mustafa Kemal Atatürk 1935. godine pretvara Aja Sofiju u muzej. Aja Sofija postaje jedna od najposjećenijih turističkih atrakcija na svijetu. 2020. godine odluka turskih vlasti vraća Aja Sofiju u status džamije. Iako je sada aktivna džamija, ostaje otvorena za turiste i posjetioce. Zanimljivosti o Aja Sofiji: bila je najveća crkva na svijetu skoro 1000 godina, dok nije sagrađena Seviljska katedrala u Španiji.
Njena kupola je inspirisala gradnju Plave džamije i mnogih drugih islamskih građevina. Tokom vijekova preživjela je zemljotrese, požare, ratove, a i dalje stoji kao simbol Istanbula. Njeni mozaici su jedinstveni jer kombinuju hršćanske i islamske elemente na jednom mjestu. I za kraj videa Kapali Čaršija. Kapali Čaršija je poznata kao Grand Bazar i jedna je od najstarijih i najvećih zatvorenih bazara na svijetu. Nalazi se u srcu Istanbula i predstavlja pravi raj za ljubitelje kupovine, historije i orijentalne atmosfere. U bazaru se može pronaći gotovo sve, ali najpoznatiji su nakit, zlato, čilimi, tkanine, kožne i tekstilne proizvodnje, začini, čajevi, turski, slatkiši, keramika i suveniri. I za kraj videa zamolio bih vas da se pretplatite na kanal, ukucate Amel Beširević Bih i kliknete subscribe ili pretplati se. Hvala.